Dobro večer, poštovani gledalci televizije 777, ljubitelji sporta, ljubitelji mini fudbala. Ovo je standardan termin u kojem prije svega pričamo o svim stvarima vezanim za rad udruženja mini fudbal Crna Gora. Završena sezona i u Podgoričkoj mini fudbal ligi, biznis ligi Herceg Novog. Dobili smo i aktuelnog šampiona u, naravno, sukobu najboljih ekipa te dvije lige. Vodomont, eto, već za sada osvojio triplu krunu, možemo slobodno da kažemo. Osvojili su Podgoričku mini fudbal ligu, kup Podgoričke lige i na kraju su uspjeli da budu bolji od svog rivala iz biznis lige Herceg Novog, ekipe Mornarice. I tu su bili jako ubjedljivi, tako da su definitivno ostavili jako upečatljiv trag u ovoj sezoni i napravili istorijski uspjeh, barem što se tiče takmičenja u mini fudbalu u Crnoj Gori. Mi nastavljamo sa našom pričom o retrospektivi sezone 2014-2015. Nadam se da ste gledali prethodno izdanje ove emisije, da ste upoznati kako i na koji način to radimo. Ukoliko niste, ja ću samo kratko ponoviti da pokušavamo da izvučemo sve najznačajnije i najrelevantnije snimke utakmica tokom sezone, da izvučemo najbolje poteze, prije svega golove i da vas upoznamo sa radom nekih ekipa tokom ove sezone. Došli smo negdje otprilike do januara mjeseca, dok smo pričali o nekim stvarima vezanim za samo učešće pojedinih ekipa i došli smo do jednog velikog derbija. Aerodrom Podgorica protiv FK Podgorice. Očekivali smo dosta tvrdu igru, mali broj golova, ali još jednom se dokazalo da se iznenađenja itekako dešavaju. FK Podgorice jeste bila favorit u tom trenutku, ekipa koja je imala i najzdraviji niz pobjeda i uspjeha u ligi. Sa druge strane, Aerodrom dosta iznenađujući imao problema prije svega sa povrijeđenim igračima, sa nedolascima nekih igrača na termine, odnosno na utakmice, ali su ipak u ovom meču uspjeli da osvoje jedan bod. Nakon toga, sjajan meč Superkup je održan. Kole Trans, aktuelni šampion, u tom trenutku protiv sportskog društva Zagorič, aktuelnog osvajača kupa. Pogledajte ko je bio bolji u jednom dramatičnom finišu. Vidjet ćete naravno ko je podigao još jedan trofej u ovoj sezoni.
Sad ćemo vam predstaviti još 4 ekipe koje su sa manje ili više uspjeha se takmičile u sezoni 2014-2015. Kafe klub Morfe i Novajlija u ovom društvu na samom početku sezone pokazao će biti izuzetno tvrd orah za sve ekipe. Nekoliko sjajnih pobjeda, nekoliko remija, između ostalog u prvom kolu protiv ekipe Graničara 4-4, ako su gubili praktično tokom cijelog susreta. Interesantno da u meču protiv ekipe FIDE Elektro nisu imali previše sreće, nisu uspjeli da dođu do gola, a primili su ih sasvim dovoljno i to je negdje možda na jedan način pokazalo da će ova ekipa imati do kraja šampionata prije svega problema sa povredama igrača, da neće moći da se okupljaju u najjačem sastavu, što je itekako uticalo do kraja na njihov konačan plasman. Sa druge strane, FIDE Elektro u ovom meču izuzetno raspucana, pokazala raskoš talenta, rekao bih, klase i kvaliteta ovih igrača, ali i oni kao i njihovi rivali jednostavno nisu bili stalni na utakmicama, nisu se pojavljivali u najjačem sastavu, što je na kraju dovelo da i ne prikažu najbolji plasman, odnosno ono što smo mi od njih i očekivali. Nakon toga još jedna goleada, duel između ekipa Savić Gradnja iz Nikšića i Tološa. Tološani su ekipa koja je promijenila samo ime u odnosu na prethodnu sezonu, ali definitivno braća Bulatović, Vukajlović i ostali su znali da zaprijete apsolutno svakom. To je ekipa koja je ranije znala da izbaci velike favorite u play-off. Ovog puta nisu došli do play-offa, ali su na svakom meču dali sve od sebe i bili istrajni i do kraja nastupali u ligi. Sa druge strane, njihov rival Savić Gradnja i još jedan Novajlija u društvu najboljih ekipa u Podgoričkoj mini fudbal ligi. Praktično do posljednjeg kola su se borili za play-off i onda u direktnom duelu sa gradskim rivalom Pivarom odlučili da jednostavno pobijede i da prođu dalje. Na ovom meču su bili izuzetno raspucani. Vi ćete sjajne golove Jakovljevića i Lakčevića između ostalih.
Nastavljamo sa pričom koja je vezana za kup. Imamo duel dva rivala, dvije ekipe koje se
itekako znaju već duži niz godina. Igrali su čak i termine jedni protiv drugih. Možemo da kažemo slobodno su onako veliki rivali, ne van terena, ali sasvim sigurno na njemu. Dadi Autotrend i ekipa Pljevlja 0-4. Definitivno jedan uzbudljiv meč koji je morao da se jednostavno riješi tek nakon izvođenja kaznenih udaraca, tako da vjerujem da ćete uživati. Što se tiče drugog duela koji ćemo prikazati u ovim highlightsima, to je duel aktualnog šampiona Kole Trans protiv ekipe Sporting. Interesantno da Kole Trans nije prikazivao igre u ovoj sezoni kao u prethodnoj, kada su bili šampioni, kada su onako očigledno imali jednu dobru atmosferu i prije svega hemiju u ekipi. Sa druge strane, ekipa Sporting upravo od ovog susreta nekako pokazuje da ide uzlaznom putanjom i da će se ama baš svi itekako namučiti protiv njih do kraja šampionata.
Predstavljamo vam još 4 ekipe. Ovo je retrospektivi za sezonu 2014-2015. Gledat ćete snimak duela, odnosno najznačajnije detalje sa meča između Jakva Bjanka veterana i Kolašina. Kolašin je ekipa koja uvijek igra tvrdo, igra disciplinovano i ekipa koja uvijek bolje prolazi u duelima i prikazuje bolje igre u duelima sa favoritima. Ovog puta favoriti su bili Jakva Bjanka veterani, ekipa koja ima sjajan igrački sastav, dosta klase, kvaliteta, ljudi koji su možda u nekim ozbiljnijim fudbalskim godinama, ali koji tekako znaju da igraju dobar fudbal. Međutim, ovog puta izgleda da su malo pocijenili, rekao bih, Kolašince, nisu došli u najjačem sastavu, bez obzira što je na ovom meču za njih nastupao i bivši crnogorski reprezentativac Miodrag Đudović. U nastavku gledate duel između Paklene Pomoranđe i Kliničkog centra. Od Kliničkog centra smo očekivali mnogo, dobili smo mnogo u ovoj sezoni. Jako dobra ekipa koja je gurala sve tamo do kraja, a Paklena Pomoranđa, novi tim koji se prikazuje u jednom sjajnom svjetlu, koji je igrao fenomenalno u jednom dijelu sezone i koji je sasvim zasluženo došao i do play-offa, a kasnije rušio i neke favorite.
Za kraj ove retrospektive opet dvije goleade. Graničar, znate, ekipa koja učestvuje u rekreativnoj, odnosno mini fudbal ligi od početka, predsjednik udruženja mini fudbal Nebojša Kraljević, prije svega u želji da se socijalizuje kroz sport na najbolji mogući način i prije svega da bi našao sebi dostojne rivale na terenu, takmičare, ljude koji jednostavno vole fudbal, entuzijaste. Vodi ekipu Graničara kroz ovu ligu. Njegovu družinu su uglavnom činili njegove kolege, zatim ljudi koji prije svega su dobri momci, a kasnije i dobri fudbaleri, i ekipa Graničar upravo iz tih razloga nekako oscilira svake sezone, igra po principu toplo-hladno. Ono što se od njih uvijek očekuje to je da igraju tvrdo, disciplinovano u odbrani. Međutim, nekako se ove godine promijenio taj balans sa angažovanjem braće Bošković u prvom dijelu sezone. Imali su onako više ofanzivniju postavu nego defanzivnu. Na kraju došlo je do raskida te saradnje i Graničar je nekako u drugom dijelu sezone igrao bolje. Međutim, na duelu protiv ekipe Pangraf stabilno nije sve funkcionisalo kako treba. Izostao je i prvi golman Nikola Božović, tako da je Pangraf se pokazao kao sjajna ekipa i uspio da savlada Graničar rezultatom 5-4. U nastavku gledamo i najbolje detalje sa meča između Tri Princa i Globe Travel. Globe Travel je najprijatnije iznenađenje možda ove sezone. Ekipa koja je došla među 4 najbolje ekipe u kupu, iako su novajli. Igrali su jedan atraktivan fudbal, muški, borben, a sa druge strane ni Tri Princa nisu izostajala u tim fudbalskim elementima, ali na ovom meču nisu jednostavno bili bolji.
Gledali ste još jedno izdanje emisije Mini Fudbal Crna Gora, retrospektiva, drugi dio. Došli smo negdje do početka marta, tako da ćemo se družiti i sljedećeg četvrtka premijerno od 21 sat i uz nekoliko repriza. Moje ime je Vlado Perović, gledajte dalje televiziju 777. Prijatno!